Radovi na primarnoj vodovodnoj mreži u Obrežu počeli su još pre 3 godine uz finansijsku podršku pokrajinske vlade i opštine Pećinci, pri čemu je pokrajinska vlada izdvojila 23,8 miliona dinara, dok je Pećinačka lokalna samouprava za troškove izrade projektno-tehničke dokumentacije i stručnog nadzora izdvojila iz budžeta blizu 1 milion dinara. U toku je izrada priključaka. Azbestne cevi su puno stare i ima u njima tako nešto i nije baš zdrava voda. I piše da voda nije za upotrebu, pa smo morali da promenimo cevi. Priključci će povezati novu vodovodnu mrežu sa šahtovima u domaćinstvima, a građani Obreža neće plaćati za priključke. Radove finansira opština Pećinci sa 16,9 miliona dinara iz opštinskog budžeta. Nakon završetka ovih iskopa koje ste trenutno videli, bit će priključenje vode ulica po ulicu da bi meštani što manje ostali bez vode, znači, i priključit ćemo novu vodovodnu mrežu koja je PVC cevi, znači nisu više stare azbestne. Pored ovoga smo uradili novu opremu u bunaru, tako da će sad to biti nekako jedna kompletirana priča da bi dobili tehnički ispravnu vodu i vodu za piće normalno. Kompletna vodovodna mreža u opštini Pećinci jako je zastarela i u nju nije ulagano preko 30 godina. Opština Pećinci nastavlja sa rekonstrukcijom vodovodnih mreža i sa opremanjem infrastrukture u kompletnoj opštini. U fazi je izrada vodovodne mreže i u naseljenom mestu sela Ogar, gde je prošla prva faza. Nadamo se da ćemo do kraja godine početi drugu i treću fazu vodovodne mreže u Ogaru. Planirani rok za završetak radova u Obrežu, selu sa oko 1000 stanovnika, je kraj septembra.